Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Nalazimo se u mjesecu Allahove milosti i Allahovog oprosta. Nema čovjeka koji u ovome životu, u ovome svijetu nije potreban pokajanja, nije zgriješio i nije pogriješio prema sebi, prema Allahu Đelešanu ili prema nekome drugome. I zbog toga uzvišeni Allah Đelešanuhu na dan kada je stvorio nebesa i zemlju, kako bilježi Imam Tirmizi, otvorio je vrata svoga oprosta širom za svoje robove. I spominje se u hadisu kog bilježi Imam Tirmizi u svom sunenu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da uzvišeni Allah Đelešanuhu na zapadnoj strani svijeta na nebu stvorio je kapiju koja se nazivaju kapija pokajanja i ona ostaje otvorena do dana kada sunce izađe sa zapada. I tog dana kada sunce prođe kroz zapadnu stranu neba, odnosno izađe sa zapada, ta kapija će se zatvoriti i pokajanje se više neće primati. Uzvišeni Allah Đelešanuhu znao je dobro stvorenja koje je stvorio, to jest čovjeka, i zbog toga mu je vrata svog oprosta otvorio širom. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyata al-hasanati tamhuha." Budi bogobojazan, to jest čuvaj se griha, kloni se griha ma gdje bio. A kada učiniš neko loše djelo, onda se uradi za njega dobro djelo da ga izbriše. Znači, ovaj hadis nas govori o tome da je nemoguće da čovjek ne pogriješi nekad i da je nemoguće da izvrši sve naredbe i kloni se svih zabrana. I zbog toga vrata Allahovog oprosta otvorena su za svakog njegovog roba. Kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu za one koji su se pokajali. Jer ovaj ajet, nazivaju ga ulema tefsira, ajet za pokajnike. قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. O robovi moji, reci Muhammede, koji ste u griješenju svaku granicu prešli i prema sebi se ogriješili, ne gubite u nadu Allahovu milost, zaista Allah prašta sve grijehe. Kažu komentatori Kur'ana, ovaj ajet se odnosi na one koji su se pokajali. Nema grijeha za koji se čovjek ne može pokajati, a da neće biti oprošten. Ajet je vrlo jasan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "El islamu yajubbu ma kana qablahu wa at-taubatu tajubbu ma kana qablaha." Au kama qal sallallahu alejhi ve sellem. Primanje islama briše ono što je bilo prije i teoba, pokajanje, briše ono što je bilo prije. At-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu. Onaj ko se pokaje od grijeha je kao onaj koji nije počinio grijeh. A za one koji se nisu pokajali, također Allah Đelešanu ostavio je vrata svoga oprosta i svoje milosti odškrinuta i otvorena. Allah Đelešanu je rekao: "Inna Allahe la yagfiru an yushrake bihi wa yagfiru ma dune zalike limen yasha." Allah neće oprostiti nikome ko umre sa širkom, obožavanjem drugih bogova. Za života mogu se i oni pokajati i za njih su vrata milosti otvorena. Ali kada umru, gotovo. Za njih nema oprosta. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَا. A sve grijehe manje od toga oprostit će kome hoće. Ali radijallahu anhu i drugi učeni ashabi i komentatori Kur'ana kažu, ovaj ajet je ajet oprosta, ajet milosti, ajet otvaranje nade i ovaj ajet govori o onima koji se nisu pokajali. Znači, čovjek je umro sa grijehom, velikim, groznim, strašnim. Mi nemamo pravo da tvrdimo da mu neće biti oprošteno. Ne. Inna Allahe yagfiru, Allah Đelešanu u ovom ajetu jasno kaže: "Wa yagfiru ma dune zalike limen yasha." I oprostit će grijehe manje od toga kome hoće. To jest onima koji se nisu pokajali, a radili su neke grijehe. I za njih ima nada, i za njih ima oprost. I zato u temelje našeg vjerovanja spada da mi ni za kog ne tvrdimo da će u džehennem zbog toga što je radio neke grijehe i slično. Ne. Oni su pod Allahovom voljom. Ako hoće, oprostit će im. Ako hoće, kaznit će ih. A Allahov oprost je uvijek iznad njegove kazne. Spominje se u jednom hadisu da je neki čovjek i da će na sudnjem danu doći čovjek koji je umro sa grijesima i bit će presuđeno da ide u džehennem. I bit će naređeno melecima da ga vode u džehennem.
A onda će se on okrenuti i onda će Allah Dželešanu upitati: zašto se okrećeš, robe? A on će reći: gospodaru moj, ja nisam tako zamišljao i mislio o tebi. Pa šta si ti mislio o meni, kaže uzvišeni Allah Dželešanu. Nadao sam se tvojom oprostu. I onda će Allah Dželešanu reći: vratite ga, oprošteno mu je. Šta je to nama Allah Dželešanu propisao pa da nam naši grijesi spadnu s nas i da nam oprosti? Prvo, propisao nam je tevhid, to jest da ispravno i iskreno vjerujemo u njegovu jednoću. Samo ispunjenje tevhida briše grijehe, kao kažu učenjaci. Subhanallah. Samo ispunjenje tevhida je uzrok praštanja grijeha i brisanja grijeha i nekažnjavanja za grijehe. Drugo, pokajanje, teoba, koja podrazumijeva da je čovjek žao što je uradio taj grijeh, da prestane s tim grijehom i da odluči da se nikad više neće vratiti na taj grijeh. Ako se tako pokaje, bit ćemo oprošteno. Treće, dobra djela. Innal hasenati yudhibne sejiat. Zaista dobra djela brišu loša djela. U etbije sejijete lhasanete temhuha. I nakon lošeg djela uradi dobro djelo da ga izbriše. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada pogriješi, uzme abdest, klanja dva rekata, kaže: gospodaru, oprosti mi, bit ćemo oprošteno. Bit ćemo oprošteno, makar da je pobjegao sa bojnog polja. Prema tome, dobra djela nakon loših djela imaju dvije velike koristi. Brišu loše djelo, to jest prašta se. I druga stvar, prekida se niz, što je odgojna mjera za grešnike, jer taj niz negativni, kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhu, dobro djelo donosi drugo dobro djelo, a i loše djelo donosi drugo loše djelo. Rađenjem dobrog djela nakon lošeg mi prekidamo taj loši niz koji je vrlo bitan za nas. Dalje, dobročinstvo prema stvorenjima, dobročinstvo prema ljudima. Prenosi se u nekim hadisima da je naišao čovjek pored bunara, sišao u bunar, napio se vode. A onda je vidio psa koji je lizao prašinu od žeđi, bio je žedan, bio je na umoru. I onda je pomislio da je taj pas jednako žedan kao što je bio malo prije. I spustio se u bunar i ponovo zahvatio vode, donio vodu, napojio psa. Allah mu je zahvalio tako, kaže poslanik sa sallam, zahvalio mu tako što mu je oprostio grijehe. A u drugom predanju spominje se da je također jedna od žena koja je bila bludnica u Benu Israilu također napojila psa i njoj je oprošteno. Dobročinstvo prema stvorenjima, posebno ljudima, posebno rodbini, posebno roditeljima, unositi radost u njihove živote, uzrok je oprosta grijeha kod Allaha Dželešanu. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, govori Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nipošto ni jedno dobro djelo ne smatrajte malim i beznačajnim. وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. Vi mislite da je nešto beznačajno malo, ono je kod Allaha veliko. Ne znaš da neka lijepa riječ, ne znaš da neka mala sadaka može biti razlogom oprosta tvojih grijeha i razlogom ulaska u džennet. Ja molim Allah Dželešanu da nama oprosti naše grijehe, učini nas od onih koji će biti spremni za dženneta i za koje će se reći: tibtum fedhuluha halidin, čisti ste i uđite u njega vječno. I donosim salavat i salam na poslanika Muhammeda sa osadlem i Allahovog miljenika. I molim Allah Đelešanu da nam se smiluje svima. Akulu kao lihada vas takfiru alaihi wa lakum nisari al-muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.